Tanja Dobrojević, poznata reality zvezda, ušla je u Belu kuću 1. decembra sa ciljem da podeli poklone učesnicima elite. Međutim, osim ovog gesta, Tanja je iskoristila priliku da porazgovara sa Majom Marinković i pruži joj savet u vezi sa njenim ponašanjem. Ovaj susret izazvao je burne reakcije učesnika, a posebno kontroverzu izazvao Tanjino otkriće da se Filip Car i Aleksandra Nikolić više nisu zajedno. Nakon što je Tanja razgovarala sa Majom i otkrila je informacije o raskidu Filipa i Aleksandre, učesnici elite su osudili ovaj potez tvrdeći da je Tanja pokušala da iskoristi Maju i da će ova situacija dodatno zakomplikovati odnose unutar realitija. Nakon ovog događaja Aleksandra Nikolić se oglasila i iznela svoje mišljenje o celoj situaciji. Njen komentar sigurno će izazvati dodatnu pažnju javnosti i učesnika realitija. Ne zanimaju me ni jedna ni druga, bila je kratka za Pink RS pobednica Zadruge 6 Aleksandra Nikolić. Inače, danas je veliku pažnju privukao komentar Filipa Cara na društvenoj mreži TikTok u kojem je javno prozivao Maju i njenog oca Takija Marinkovića. I ova i njegova ćerka ne skidaju mi se sa leđa dok sam u Zadruzi, ni na polju. Na Mars da odem, oni bi me spominjali, napisao je Car na videu koji je postavio Osman Karić i uz to dodao emotikon koji plače od smeha.